Kao što su i svečanosti nagrađivanje najuspešnijih sportista grada sporta dugogodišnja tradicija, šabački kajakaši stvaraju sopstvenu tradiciju osvajanja najvrednijih priznanja. Prethodna 2015. godina samo je nastavak dominacije na domaćoj međunarodnoj sceni u kojoj su dali najuspešnijeg sportistu i trenera. Našim trudom, našim odricanjem mi smo uspeli da osvojimo brojne medalje, da obradujemo naš grad, naš klub. Ja sam zaista presrećan što sam ja opet osvojio titulu najboljeg sportiste grada. Imamo kontinuitet u osvajanju međunarodnih medalja, samim tim i u dobijanju bitnih priznanja. To je samo znak dobrog rada, dobro organizacije u klubu, u reprezentaciji i dobrih odnosa između takmičara i trenera, odnosno sportskih radnika. Snove o pobedničkim postoljima velikih takmičenja u 2015. dosanjala je Kristina Topuzović, šabačka košarkašica i članica reprezentacije koja se popela na krov Evrope. To što mi se desilo u ovakvim godinama, imam samo 21 godinu, je stvarno nešto neverovatno, pogotovo što sam imala odličnu ekipu, odlične saigračice i naravno trenera. I velika mi je čast što sam dobila ovo priznanje od grada Šapca i kakav sam isto prijem u gradskoj kući imala po povratku sa evropskog prvenstva. Rukometni klub Metaloplastika, najbolji sportski kolektiv, ujedinio je prošlost i sadašnjost u 2015. godini. Sve je to onako jedna uvertira za ono što se, nadam se, sprema u ovoj godini da pokušamo da osvojimo prvo ili drugo mesto i plasman u SEHA ligu, da vratimo vrhunski rukomet u Šabac i da pokušamo naravno ove sezone da ostvarimo što bolje rezultate na međunarodnom planu. Možda je izbor najboljih težak postao za žiri, ali je zadovoljstvo dok se među sjajnima biraju najsjajniji. Veoma sam ponosan kao predsjednik Sportskog saveza da će verovatno na idućoj dodeli biti nekih novih ljudi koji će moći da pričaju kako to izgleda osvojiti olimpijsko zlato ili neku drugu medalju, neke druge boje. Svaka će biti podjednako važna za naš grad i mislim da su ovi momci i devojke i sadašnji i budući šampioni, oni su ponos grada Šapca i nešto u šta treba i dalje vrlo ozbiljno ulagati i vrlo ozbiljno se baviti njihovim karijerama. Sportisti prenose slavu grada širom sveta, a grad je tu da ih podrži u njihovim poduhvatima. Ovo je bila i prilika da ispratimo one koji su ispunili olimpijsku normu i da se nadamo još jednoj olimpijskoj medalji koju će da dobije grad Šabac. Grad Šabac jeste bio i jeste grad sporta, ali mi svi zajedno treba da radimo na tome da on to i ostane. U spomenute dodeljeno je još više od 50 priznanja najuspešnijim sportistima i kolektivima u različitim kategorijama. Počast olimpijskoj 2016. na kraju manifestacije odali su i mališani muzičke škole pesmom posvećenoj igrama.